Vratit će Mika Obonača iz njihove štale. E da vidimo sada čija će biti snaga jača. Da li priznana Kasime Rasima Šahmana ili Gare Emira Pavlića? Može malo momak. Slan se, ej. Može li lepo za ovu barbu publiko? Dakle, dobro barbu, oba dobra! I šta se dešava? Pusti kiša, lepa da kiša. E sad vidim, sad vidim. Dobra je vasa, dobra je vasa, između šesta borba, šesti parko, braće Hafizovića. Danas je deseti šesti, Bosanska klupa, Jezerski. Braće Hafizović i Čača. Pripremili su nam dobru korinu. Na ovom se nalazi drugo kruga, šesti par, Gruza. Kasima Rasima Šahmana i Garo Emira Pavlića. Publiko, možemo nagraditi ovu borbu jednim aplauzom, nagradimo publiko. Tako je, Arife, svaka čast, dobro si borbe sastavio. Sljedeću borbu, sljedeći par, golub Dade Krtanjevića i Mirkonja ode Smajla Zahirevića. Arif kaže, Hafizović i njegova braća i čača, najveći sponzori ste vi, a može li još jedan aplauz za ovo što gledamo publiko? Zaslužuju ova Mika Bodača, ali imamo i sponzore. Šaban Mehić 500 eura, hvala. Zarif Bazdić 600 eura, hvala. Nurija Đakulić 100 eura, hvala. Anonim osoba 100 eura, hvala. Luje Miljković, braća Majetić, braća Ćosić, Deno Bajrić 100 eura, Sem i gradilištvo, Mehro Pajić 50 eura. E to je to, ali vi koji ste danas došli da podržite ovu koridu kod braća i čače Hafizovića. Vidim dole je Hajrudina Hasanića, vlasnika mjesta industrije Bajera. Kaže Bajera Azame, pozdravi na javi, arena nova, publiko, tribine, čak evo i prskalice trava će biti, znači pravi stadion, Kutanja, prva nedelja u osmom mjesecu se vidimo, subota 5. i 8. se vidimo kod Majetića. I četvrtog smo kod Majetića na veće, pik se peče, za publiku, za raju, dobro došli. A 5. i 8. korida kod braće Majetića, a 6. i 8. svi putujemo i svi putevi vode. Nema lutanja, evo tako Hajrudine, prava skutanja, donji vakuf, 6. i 8. Već se borbe redaju, nizaju. Ide i golub Dalje Kurtajevića dolazi i šampion Grmeća. Broni vrace Pračanića.
ali Grmele će ove godine, publiko, dva dana, dođite, podržite, budite uz nas, organizacioni odbor je u novom sastavu proširenom. Kaže, ove godine ćemo iz godine u godinu sve jače i jače. Prošle godine je bilo dobro. Ako Bog da, hvala na pozivu. I ove godine ću biti sa vama dva dana na Grmeću. Ujega Selmane i ekipa pozivaju vas 22. i 23. 7. Grmeška kolina gornji bude sanjica borba za šampiona u tri kategorije. Laka kategorija na 700 kg, srednja 850 do 850 i preko 850 teška. I Hase Silić ide, kaže, dolazi ju sa svojim medom. Dobro došao Hase. Ali borba je dole dobra. Hajmo Beko, ko što se slati? Vajda! Šta se dešava? Ovi malo stariji se sjećaju i jarmova i plugova. Neka se oralo, neka se vuklo sa pikovima, kola i sjeno. A radio sam na Romaniji u Gorkama, gdje vojlovi potkovani vuku trupce i takmičenje je bilo. Čiji će brže i jače izvući prije nekih par godina. Hvala!